NDS znači zastupa pravo interesa naše zajednice po pitanju logoa, da poštujemo odluku Ustavnog suda Kosova kao najvišeg organa jedne države. Također poštujemo statut opštine Prizreno o zvaničnoj upotrebi službenih jezika, bosanskog i turskog, i mi ne odustajemo od toga. I nama je malo čudno zašto se to ponovo desilo. Međutim, mi smo tu, sarađujemo sa pozicijom i sa opozicijom da se ta komisija proširi u sastavu. Mi smo imali nekoliko sastanaka pre toga, znači Komisija za politiku i financije, Komitet za zajednice, naravno sa saglasnosti sa nevladinim sektorom. Tu su bili istoričari u toj grupi, tako da smo došli do jednog zaključka da dođe do izmene na našem amblemu, da se upiše znači natpis na bosanskom i turskom jeziku i da se godina ubaci unutar kućice, odnosno ispod Prizrenske lige.